Dobroveče, ja Rako, iz Ovo je Slobodan Raković, novinar Prirodnog pregleda ove emisija otvoreno po običaju i na početku nekoliko vesti. Pao prvi ovogodišnji sneg. Čak dobar sneg na planinama, posebno na Polonu. Međutim, imam utsak da je sad na sceni ona narodna izreka pao sneg, ne da pokrije breg, nego da tamo svi pokažu svoje tragove. I to je je očigledno jer se nešto golemo sprema u političkom životu Valjeva. Šta ne znam. Ali je činjenica da je vlast mnogo nervosna, a to je obično, zna se kad, pored ostalog svađa se sa novinarima, piše nemušta saopštenja, kojima ne demantuje ništa, a sve povodom nesretno organizovane u detaljima posete Japanskog ambasadora. Pazite, postoje bila što se grada tiče sjajna. Čovjek došao da vidi kako je stanje sa Kolubarom, obezbedio pare za sanaciju i sve, a onda tu sad u protokolu nešto zaribalo. Čeko se tamo neki bogati izvršni sekretar. Odnosno izvršni državni sekretar, ne izvršni sekretar, nego državni sekretar ministarstva poljoprivrede, Poslije novinari omanuli pa rekli da je SPS, pa se SPS-ovci naljutli. Nebitno je ko je on, je državni sekretar koji je najbaže rečeno nevaspitan. Čovjek je iz one mađarske partije, ali potpuno je nebitno poljoprivredni inženjer. Strašno je da se takav propust desio sa predstavnikom jedne zemlje u kojoj se stvarno zna red. Međutim, tu se ostavlja, otvara još jedno pitanje, šta će sa ovom zgradom ovde, pored nas, pored e, studija. Samo da pare za poplavu, za saniranje korita kolubare, ne budu iskorišće na sličan način kao što su iskorišćene za gradnju ove zgrade. Neću da kažem neku težu reč. Da imamo državu i državne organe verovatno bi se tačno znalo i koliko je para potrošeno i gde su otišle i ko je potpisao, ko je bio naogodavac da se firmi ustečaju. Da i gomila, gomila otvorenih, poluotvorenih pitanja. Ali šta ćete? Tako da, kad se sve podvuče i oduzme, u Valjevu se nešto krupno valja, kao što sam rekao, narednih dana ćemo vidjeti. Sve mi miriše da ćemo imati bar nova personalna rešenja, ako ne i novu vlast, ali o tom potom. Idemo na malo prirodne vesti, prodat Eko Koko, to je bivše živinarstvo i to prodat imovina, Deo imovine, naravno, to je zgrada klanice bez opreme. Oprema je valjda ranije otišla. Sve je to cirka 10 miliona dinara i kažu da je kupila neka firma iz Beograda. Vidjet ćemo da li će šta grati, Pokušat ćemo da dođemo do predstavnika te firme da vidimo dokle se došlo i kako je kakvi su njihovi planovi. Mi neko grup To je jedna britanska kompanija koja 300 miliona evra je investirala u Srbiju, inače se bavi rudarstvom, obnovljivim izvorima energije. Dobila je i uskoro počinje gradnju, znači najverovatnije na proleće, dve mini centrale na Sušici i Polverskoj reci. To je ukupne snage 480 kW. Vidjet ćemo šta će od toga izaći s obzirom na, na ovako promenljive količine vode u, u tom području, ali vidjet ćemo. još uvek tema odgora, do duše prvi 7 dana je steklo. Svi se ono pozivaju i na 14 dana po zakonu, a to je za nešto što je malo komplikovanije gde treba više materijala i sve, a ovde... Nema, dve, tri strane smo tražili oko poslovanja, odnosno oko izveštaja za osam meseci o poslovanju koji je podnet nadzornom odboru. Vidjet ćemo, sad ćemo još sedam dana, ja mislim da to iče da li u naredni četvrtak ili eventualno u naredni petak, pa ćemo onda tamo u onoj emisiji. U među vremenu smo dobili puno, čini mi se, autentičnog materijala koji ukazuje da je malo šta tačno od onoga što je direktor Mladen Petković pričao i u ovoj emisiji, generalno medijima, a verovatno i radnicima Krušika. Vidjet ćemo da li je sve to u predizbornoj propagandi, jer kaže u Krušiku je u toku trka za poziciju direktora, pa ćemo vidjeti kako je stanje, Valjda ćemo dobiti te materijale, ako ne, onda ćemo početi da objavljamo ono što imamo. Ako direktor prekrši zakon, pa ne dostavi to, ne isključujem ja varijantu da se pozove na vojnu tajnu, ali ja javno ovog puta upozoravam da smo jedan takav slučaj imali pre 3-4 četir, godine sa prethodnim direktorom Davidovićem, kad je bilo po nalogu predsjednika, tad se zvao upravni odbor jednog od generala, da se to proglasi vojnom tajnom, dobio sam ja to na sudu i onda sam dobio i papire. Prema tome ide sve svojim tokom. E sad, kad, još malo kod Krušika, strašno je zanimljiva ta priča oko akumulatorima. Znati, prvo priča se o tegla ko Julija Jones, ovi sta, mlađi ne znaju šta je, to je svoje vremeno u novostima izlazio jedan strip Julia Jones koji je trajao, ja mislim, 20 godina. E tako priča o akumulatorima se protegla već nekoliko godina, te danas, te ovog četvrtka, te onog četvrtka će biti poništena privatizacija, tu se ništa ne dešava, činjenica je da je nešto brljano rađeno nekih nekoliko godina setova baterija srebrocink za migove, kaže da su to radili navodno. Uglavnom penzionisani radnici koji su ranije radili na toj liniji. Činjenica je da sadašnji radnici ne primaju platu, rukovodstvo čuti, iskrušika opet stižu informacije da navodno imaju neke silne poručbine, pazite, te teo železnica, to su zove čelične akumulatore. Te ne znam od koga što mi uopšte nije jasno kako je to moguće, jer tendera nije bilo, a kako akumulatori uopšte mogu da učestvuju na tenderu, tek to mi nije jasno. Ali ćemo videti. Ali ostalno je pitanje. Znači, kamo lepe sreće da se akumulatori spasu, ali osnovno je pitanje koje je gazda akumulatora u ovom trenutku. I zašto je spisak poreskih dužnika, aki to je malo su, pa objavi poreska uprava, to je uglavnom spisak mrtvih firmi, ali nema suštinskog odgovora. To je kako naplati, može li se to naplatiti taj poreski dug i što je najbitnije, nema odgovora ko je odgovoran kako to da neko može da duguje milione. Poreskoj upravi. Odnosno, bolje rečeno, pravo pitanje je ko je gazda Poreskoj upravi. U Valju se zna ko je prethodnoj direktorki bio gazda. Verovatno u svakom gradu postoji takav čovjek ili grupa ljudi koja daje naloge i blokade, ide blokade i svega. Državni organi ćute, pa i ovi novi vršilač dužnosti direktora poreske uprave kaže da je nešto preduzeo na znači, jer Poredska uprava je država u državi da ne priznani jedan zakon čak se toliko izveštila iz zakona na primjer zakona o slobodnom pristupu informacija da pedantno u zakonskom roku odgovori a onda da nema da neće dostaviti informaciju Pa to prođe neko vreme, pa kad gospodin Šabić donese rešenje, pa kad pripreti kaznom i ostalom, onda odsledi nova žalba, pa se to rasteže, tako da, na primjer, novinari posle dve, dve i po godine mogu da ostvare to pravo, a tad prošlo voz, važna stvar šta je bilo pre dve i po godine, kako je nešto rađeno, za novine to više nije interesantno. Mnogo zanimljiva je ta priča o, o Poredskoj upravi i dešavanjima kod njih. Ali dobro, bavit ćemo se. I njom. E sad, najava nekih događaja, dva događaja u kulturi, znači u petak, to je sutra, odnosno za onih koji gledaju emisiju u narednih pola sata u pola sedam, koji gledaju u petak emisiju, reprizu, u gimnazije, promocija, monografije, ljuba. Monografija o akademiku našem slikaru Ljubi Valjevcu Ljubi Popoviću. U subotu tarsno podne po tradiciji je otvaranje izložbe slike Ljube Popovića. Niste pogrešno čuli. Ovo je jedna izložba, jedan autor, jedna slika, tako se zove izložba. Izložena će biti velika Ljubina slika Tajna na punoj svetlosti. I to je sve od vesti pripremnih za večeras a sada najava mog večerašnjeg gosta